Koristim ovu priliku također da obavestimo građane naše opštine u pogledu rada opštinske uprave opštine Šid, odnosno konkretno odeljenja za opštu upravu, a konkretno poslova jedinstvenog biračkog spiska, vezano za promjene koje je u prethodnom periodu izvršilo Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Naime, radi se o tome da će sva lica koja na teritoriji opštine koje nemaju uredno prijavljeno prebivalište, niti važeći dokument, dakle legitimaciju, biti po službenoj dužnosti brisana iz jedinstvenog biračkog spiska od zaposlenih radnika ovlašćenih lica ove opštinske uprave. U vezi sa tim naša lica su prošla sve potrebne obuke pred nadležnim ministarstvima, dobili su instrukcije i dakle sve u vezi sa tim kada budu postupali, postupaju po službenoj dužnosti. Koristim ovu priliku zato da u stvari apelujemo našim građanima da svakako budu ažurni, da provere svoja status svojih dokumenata, da li su važeća i da li imaju uredno prijavljena prebivališta na teritoriji opštine, kako bi u nekom budućem periodu izbjegli bilo kakvu neprijatnost u vidu ostvarivanja njihovih prava pred opštinskom upravom, a koji se odnosi na navedene poslove.